到这儿不多了，对。Du mit dem Winkel vom Auto, wenn du es fährst.
Und wenn es nicht untersagt, das heißt, ich muss einfach die Fahrt des Autos so einstellen, dass ich eigentlich bis ich hier nicht zu schnell bin, über diese 90 Grad Spitzkurve. Und natürlich Left Foot Braken und voll am Strom, damit natürlich das Smogwall aufsteigt und das fängt dann und ja, Kleinbach immer relativ anspruchsvoll. So, schauen wir mal, was wir jetzt haben sollen. But not too much over here. Just a little bit, third, and then fourth. Just right in the shoulder. You need the speed to get down in the bottom. Just a little handbrake there. Yeah. A little handbrake. Yeah. Inner hip. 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 Inner hip.
Yeah. A little bit third and then second. Ratchet up on second zone. Third. Before the corner. Yeah, on the corner. Second. Mm. Yeah, and then second. The first inner, little handbrake to drag it a few meters. Yeah, I understand. Yeah, and then full throttle. And full throttle again. On briefing, I listened carefully and they said full throttle. Yeah, and I go yeah, all drag, full throttle. And go out, phew. But yeah. Then maybe you can foot brake out of the thing, so if you want to full throttle. Yeah. Then a little bit foot brake to get around that. I try. Yeah. And but I have to drag out and brake to just to get a few meters in the corner. It depends on the entry speed at the inner if you have to handbrake a bit. Otherwise you can just full throttle if you got enough speed in the inner. That is so hard. What? He put a little water. That's good. Done that. That's your radio, you will go to play my own game. That's your mark, me? Yeah. See you. See ya. Good luck. Bye bye. Hi. Is that me, man? Yeah, this is not easy. Ha, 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 Ja znam šta sam ti rekao. Ja ne mogu sa starta da gledam. On je rekao to za Mario pod... Ne, ne voziš automatno. Ne zajebavaj, ne mogu da krenem lagano pa da onda uvatim. Ko što uporučuje? Čuješ šta kaže on flik na mešta trećem. Jeste. Treća i... Na prebacivanju šalta četvrta. I on ulazi. Ali bez ugla neko. Ali on ide onda bolesno dobro. Ide. Pa da go ladimo. Ti se organizuje posle sa Ljubićem. Ma ništa sad idu nove, povoćemo za zadnje. To ćemo vratiti da stavimo za sutra trening ili to. Idem ja sa Ljubićem, išao sam malo pre. Znam kako ide. Bez brilje. Mlađe su njih lica. Ko treba je sviđa menja zume za džavore. Idemo Ljubić i ja, Darko ide da snima. Pa gde si bre Darko? Nemate cijel dan. Šta se dešava brate? Tu sam ja, samo izgleda da me nema. Isto, završene su prve vožnje, prvi treninzi. Naravno, izletao sam u prvom krugu. Rekli su da idem pun gas, ja sam to poslušao izleteo, tako da... Otprilike sad sam gledao kako su drugi vozili, pa ćemo da vidimo. Da probamo to malo da korigujemo, da ispravimo vožnje koliko možemo. I Ljubić te gume. Izletao sam, malo sam zeznu branik. Srećo, mašao sam zid za mnogo malo, mogao sam da izletim u zid, ja mislim da bi skratio 3 kola. Tako da čekamo nastavak, to je drugi deo treninga, posle toga kreće kvalifikacije, pa da vidimo kako će biti. Da vidimo večera. Zikali smo mi? Sveta i ja. Neće zovem da čeka tebe, sigurno. Zakija, može neka izjela. Ja zapalio malo prije samo... Ja tebe neću mi jedan ništa, ja i Sveti ćemo tu da te točno. Kamion gdje znaju. Ja se izvinjam, ja može neka izjela. Moram izveštaj. Evo, moram izveštaj, prvo da dam tonu. Pusti da je ruku bušta. Kakvi ste ćelavi, ko da vas je Zoran iz Petrovca doveo? Pogledaj na kameru. Nije Zoran iz Petrovca, nego iz Vresnice. Pa brate, mislim na zatvor. Zna Zoran. Kao da je Zoran uzao vas iz Petrovca. Da, iz Petrovca.
mali školac. Dobre. Dimo sad da li ću digre prašinu. Prašine nema. A ti dalje čuvaš žitni sendvič? Naravno. Približi ga da vidimo, šta ima unutra? Šta si stavila u sendvič? Stavili smo ketchup, majonez, dobro. Paradajz, sučuk, paradajz, salamu. Dobro, sučuk, salamu. 250 dinara, be. 250 dinara. Žido... Kriva kobaja, da te kriva. Žido, ja se nadam da imaš 250 dinara ili ti 2 evra. Kažu da toliko košta sendvič. Imaš? Rođen si za te nadnice. Šta bre? Ali rođen si. Hoćeš ti da mi lepiš kombi kad budem kupio? Hoću. A? Hoću. Ako ne bude mogo darit grafik za lepi, da ne mogu samo i štampa, a ti da lepiš. A? Pa da snijemo klip neki. Pa hoćeš ozbiljno? Kako smo sipali? Pa nije ni vozio. A nije. Dobar. Dobar, dobar. Dobar. Pa dobro da si. Dobro, dobro, nećemo... Nećemo pretjerivati. Ja ću sad kako da zvuk. A znaš što znači goat fuel? Što? Goat fuel. Kozi je da. Gorivo. Da, nije kozi, nego greatest of all time, goat. G-O-A-T. Zato Game svi... of Thrones? Ne, nego goat. Zato svi nose majice goat, zato što kao... Najbolji svih vremena. Da. Hajmo. Ajmo srce, bum. Thank you.
Niko! Ej, hodi tu pisnu, to što... Evo ti, stani! Evo, što je filmu čuo. Što ne, hodi? Pa da ti ne pokisne, jebete! Ujebote, pišno, sunce, pa Zoki, ti samo zalivaš, brate, i zalivaš. I zalivaš. I evo, sad si ga dolio. Da se mi jebao, ne. Sad ne možeš to peremo, od vode. Evo ništa, pravo si, malo biti. Imaš to i to. Imam i fan. I fan. Dobro veče, Riotova kuhinja, sada spremamo smuđa, šarana, a boga mi i kečiku. Imaš ko da je? Obavezno da imamo. Jeli Zorane? Kako ste došli, niste poneli kubane jaje? A, da, šta fali? 2007. Jesi sigurno. Kako bude? Ali... Kubaju samo, možete on... Da vidite li... Gotovo. Čim nema. Ako i ovo video na grupi, to je ono što... Što ste izbacili? Eto, pogledajte. Kubaju. Dobre, to je to. Nije to što. Jeste onaj što sam ja bio. To mu je veliki minus, to nije ponov kuvana jaja. Barim nešto da pojedemo zdravo, a ne samo meso da jedemo. Imaj mašinu za to. Sada se bavimo... Sveta samo kečup, tako? Kao što ste čuli, sveta samo kečup i to hoće malo da ne curi. Ovdje i ovdje treba unutra gumbica. Jeli smo ovdje? Niste stavili ste na jedan fitting ovakve gumbice. Doj, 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 doj. Ovo da prođete? Da će... Da će da svi... Da. Da? Da, svi... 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 Ovdje mora svi... I dole, isto. Ne znam, dole... Dobro, dole može... Gdje dole, svi na...
Dobar je, dobar je, dobar je. Mnogo bolje izgleda. Odlično, odlično, mnogo bolje, to, to. Zaboravio si. Izvaj. Na žvrlji to malo veće, brate, djeca to vole na žvrlji. To. Na čičkoj, brate, to, razmaži, to. To. Razmaži to, brate, da bude rockerski. To. Ne potpisuješ liš banku, ajde. Слушай. Не можешь заебаваться. Не можешь заебаваться. Так, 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 секунду. Само слушай Тойоту. Окей, разумею вас, а слушай Тойоту. Само слушай Тойоту, я сам исключил и дал газ. И он и кренул и стал. Погледи. Па, треба си понавиш. Секунду сам. Обрати пажу. Дал сам газ и уел га. Слушай. Дай сам. I onda sam opet to isto radio. Još jednom da se samo preti. Gore da ga sretneš, nije MG, brate, nema ništa. Da, ovo se petara u suglom. U zavetu se. Da. Napravili ljudi, imam levu koticu, se s levu nogu, ja. Gore na štakole. Da ti kuće. Gore, za manje to može biti. Niko nije pomenio da je ja ću za ne skriti. Potrudite se kako da ga bavite. Svi, da njega, I go here. And a few seconds, and a few seconds. Ja, ne pođe njega. Dobro. Tamo. Push the button lock. Okay. Go to the button. Put the grab. Grab one. It's a drain back on 3 and 5. I just want to find a way around. Yeah, but I'm glad with that. Yeah, the Jiko. Jiko. Yes, I can see him a question. Huh? I'm not a watch. Pa ne kažem koču. Misliš? A u tom kaj bi kažeš teko slivo koču. A ja mislim da ne. Mislim da te tu kočnicu napravio. Se skida ovo živo. Kako se skiva baterija sa bakita ili? Ne mora. Nećeš ti da se maneš mene. Ja sam ti zvao najbolji. Rekla mu Olivera. They are 2 years old, more or less. This rubber could be not good. From methanol. So if half of the fuel tank can't be leaking back in the tank, it will not come to the main pump. Understand. So when you need, it will lose it for a short time. Because it's only a short time. First one was technically and the kid is getting water from the fuel and it was pretty more fluid. So the two ones, yeah. I see here. But that's how it was. You also see here the fuel small stable in the first run. Yes. So it's not leaking very much, it's just a bit because it's when it's getting hot. There's a bit here. There's also a bit. Not much. You see again, full throttle. There's also at the end of the track. So I think it's when you're going watch this. Nice here.
Evo Gavri. Viš šta je držalo crevo? Samo sad sekundu. Bez. Daj ja ću bolje te ruke, čuješ? Živi. Daj da izvučujem to sve.